izrazim zaista svoju veliku sreću i radost i da se zahvalim uzvišenom stvoritelju Allahu Đelešanu što nas je okupio zajedno na današnji dan, da bismo mogli prisustvovati jednom nesvakidašnjem događaju za svaki džemat, pa tako i za Kamenicu Muslić. Mi smo danas prisustvovali zaista velikoj prezentaciji dobroga i pravilnoga učenja Kur'ana i Kerima. Sticajem okolnosti, ja sam bio taj koji je bio u komisiji ovoj djeci. Jihad Efendija mene falio da sam i zadržao 3 sata, ali zaista nisam mogao odoljeti da onu djevojku, ne znam kako je ime, koja je naučila Bakija na nagovor svoje strine, zatim ima Okić Ena, pa ima Akim, dobar na takmičenju, pa moja kumčar, dakle Tarik i Amina, Rahmanović Dijana isto tako bila dobra na takmičenju, ova djevojka ovdje, ne znam isto tako ime, Zehra, svi su me na neki način oduševili i mogu, čini mi se, sa puno odgovornosti kazati da od 92 ili 93 djece koja će ove godine ili koja su ove godine na području Medžlisa Islamske zajednice Bihać, među njima je, računam, i 10 svojih polaznika iz svoga mekteba. Međutim, ovo 3-4 djece koja sam pobrojao su sigurno na vrhu toga. Dakle, od blizu 100 djece, prvih 4-5 mjesta, rekao bi, sigurno pripada džematu Kamenica Muslić. Da je to trend jedan koji je prisutan ovdje u džematu Kamenica, govore nam tamo i ona priznanja za ekipno osvojeno prvo mjesto, za priznanje za najboljega mualima, i to je ono što svakako raduje i mene kao glavnoga imama i vjerujem i vas kao džematlije džemata Kamenica Muslići, da imate jednoga Nihad Efendiju koji ne žali zaista svoga truda, svoga slobodnoga vremena, jer da bi se pripremilo ovih, mislim, 13 polaznika, jel vas toliko ima, trebalo je sate i sate probdjeti nad njima, zajedno ih trenirajući, vježbajući i tako dalje. To je trud jednostavno kojeg može platiti jedino Bog Đelešanu. Danas je, kažem, svečan dan u vašem džematu, danas imate puno razloga da budete radosni, da tu svoju sreću dijelite i oslikavate na svojim licima, širite dalje u svojim porodicama, u svome komšiluku i da ako Bog da u narednom periodu Allah Đelešanu nas počasti da budemo sudionicima ili da budemo prisutni kada budu nove hatme u mnogim našim džematima. I na kraju bih samo želio poručiti nekoliko kuranskih ajeta o djeci koja su danas na sebe preuzela jednu veliku odgovornost. Puno ste truda uložili, ali isto tako ste na sebe preuzeli veliku odgovornost, a to je da nikada ne smijete smetnuti sa uma, nikada ne smijete zaboraviti to što ste naučili i da Allahu Đelešanu danas date prisegu ili zakletvu da nećete pogaziti one njegove riječi koje vi tako tačno i tečno učite u Kur'anu i Kerimu. Kaže Allah Đelešanu, ako bi kojim slučajem postupili drugačije, onda je ova sljedeća prijetnja na svakog od nas ponaosob se odnosi. Estaizu billah. فَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. A onaj ko okrene leđa mome zikru ili mojoj opomeni, kaže Allah Đelešanu, mome Kur'anu, taj će teškim životom živjeti još na dunjaluku. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. A na budućem svijetu, ahiretu, ćemo ga proživjeti slijepim. Pa će čovjek reći, kale, Rabbi lima hašartani a'ma wa kad kuntu basira. Reći će čovjek, gospodar moj, pa zašto me proživi slijepim, a na dunjaluku sam imao vid, mogao sam vidjeti. Allah Đelešanu će reći, kale kedalike tetke ajatina, fenesitaha,
فَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Kaže Allah Želešanu, to iz tog razloga što dok si bio na Dunjaluku su ti dolazili jasni, precizni kuranski znakovi, Allahovi znakovi. I ti si to zaboravljao. Ti si to stavljao negdje u stranu. To ti nije bilo top lista, vrh top liste prioriteta u tvome životu. Ti si to stavio negdje u zapećak, često puta si to zaboravljao. فَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Zato ćeš i ti danas biti zaboravljen, reći će Allah Želešanu. No ja hoću da budem optimista, ja hoću da vjerujem da vi ako Bog da to što ste naučili nećete zaboraviti, jel tako Dijana? Da ćete samo to svoje znanje kojeg ste stekli dolazeći u Mekteb kod Nihad Efendije i Širovića, ako Bog da još dodatno proširivati i da ćete u nekoj daljoj ili bližoj budućnosti, ako Bog da svoja pokoljenja ili svoju djecu učiti tome. Još jedan puta ja vam iskreno čestitam. Mi ćemo sada podijeliti šehadet name za njih koji su položili sa uspjehom matmenski ispit. No ne mogu se oteti dojmu i da ne kažem i sljedeće. Nihad Efendija je radišan. Puno je dobrih tragova iza njega. I jednostavno ne mogu sebi dozvoliti da vam ne kažem, kao džematlijama, da vodite računa o svome imamu. Nedopustivo je da jedan ovakav radnik bude nekoliko mjeseci bez plate. Molim vas, džematski odbore, članovi džematskog odbora, mutavelija, blagajniče, povedite računa o tome, jer svi mi imamo svoje potrebe, svi mi treba da živimo. Još jedan put kažem čestitke, evo ga, ja bih zavolio Izet Efendiju Šahnjovića da mi se pridruži, Adis Efendiju Skalića i da zajednički uručimo ove šehadet name. Imširović Nihada i Raze Amina. Imširović Nihada i Raze Tarik. Okić, Azre, Ena. Ona me je oduševila na hatmenskom ispitu. Čestitam Ena, da bude živa i zdrava. Abdullahović, Omera i Zuhre Zehra, isto tako, što sam rekao za Enu, Hamad važi i za Zehra. Hođić, Mujage i Derviše, Ifete, čestitam ti. Kasupović, Hajrudina i Lejle Almira. Da, ovo je ono što znam. Vakija, ja. Super, čestitam. Kečanović, Edina i Ramize, Edina. Čestitam. Felić, Edina i Nermine Ajla. Evo ovo će ovaj izrački ima. Bila njegova učenika. Izvolit ćemo. Srebrić, Mersada i Nefije, Nafije, Merunisa. Ovo je jedna od tri, jel? Srebrić, Mersada i Nefije, Nasiha. Srebrić, Mersada i Nefije, opet Mersi, kako sad? Merunis, dobro, greška, popraćemo. Rahmanović, Seada i Lidije, Dijana. Još Srebrića da ponese. Imamo još. Evo Srebrića. I na kraju, ali ne manje vrijedan i bitan, Berberović, Mirsada i Šafike, Akim, osvajač prvog mjesta, jel tako? Prošle godine, tako čelni polaznik navitarske nastave među su. Treba je povećati. Hoćemo i ove. Sad će mladi imam